ni nakon 50 dana nisu završeni radovi na izgradnji kolektora u Bijeloj. Ekipa naše televizije jutros je istraživala da li su radnici turske kompanije Celtic Çoğlu na terenu, međutim nismo nikog zategli. Nezvanično od mještana saznali smo da radnici ove kompanije čekaju Osiku. Građani i dalje negoduju. Ako je neko nešto počeo da radi, treba da ne završi. To znači, to je to, nema. Šta kažu i ovo malo turista što dođe ovdje? Ja ne znam uopšte ima. A ti što dođu, ja mislim da isto imaju nema riječi. Jer to koliko već traje, 4 mjeseca? 55 dana. 55 dana. Ovdje je bilo najvažniji problem, to što je bil izvor, veliki izvor vode, pa ispod svih ovih instalacija otišla zemlja, pa moraju to opet da seču ovu veliku ploču, pa ponovo da je betoniraju. Koliko je alarmantna situacija, najbolje govori činjenica da je došlo do potonuća ogradnih zidova. Sa druge strane, iz Društva za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže za našu televiziju kažu da je izvršena kompletna sanacija kolektora koji je bio oštećen. Zamijenjena je cijev, izvršeno je učvršćivanje cjevovoda pa u betonskom kasetom oko ispod cijevi i iznad cijevi. Juče je izvršeno testiranje na vodonepropusnost, mora da se izvrši testiranje, odnosno kamerom da se snimi, da bi radovi izvršeni zadovoljili sve tehničke propise i standarde koji su propisani ugovorom i nakon toga vezi zatrpavanje rova i asfaltiranje onog dijela puta. Inače, još uvijek nije obavljena tehnička primopredaja kolektora u opštini Herceg Novi, a brojni problemi prate projekat od samog starta, kada je potpisan ugovor za izgradnju 2012. godine. Kompletna izgradnja kolektora trebala da bude završena u februaru 2014. godine, a sve je jasnije da posao nije odrađen kako treba.